Uvaženi gledaoci, pratite vijesti Srpske televizije. Ambasada Rusije u Podgorici ukazala da je vlada Crne Gore odluku o protjerivanju njihovog diplomate donijela na dan žalosti u Rusiji. U Rusiji je 28. mart proglašen za dan žalosti zbog velikog broja poginulih u požaru u Kemerovu. Građani Crne Gore donose cvijeće, svijeće i igračke ispred zgrade ambasade. Crnogorske vlasti također nisu ostale po strani, već su tog dana objavile odluku o protjerivanju ruskog diplomate i oduzimanju akreditacije počasnog konzula, napisali su iz Ruske ambasade na svom Twitter nalogu. Lider DPS-a već 27 godina vara narod pričama o boljem životu, a opozicija ima priliku da na izborima 15. aprila pokrene promjenu u državi, kao što je uradila u pojedinim crnogorskim opštinama, poručio je predsjednički kandidat Mladen Bojanić sa konvencije u Kotoru. Bojanić, kog je podržao najveći dio opozicije, ocijenio je da je na primjeru Kotora opozicija pokazala da može da sarađuje. Predsjednički kandidat Demokratske partije socijalista Milo Đukanović je poručio da mu je plan na ovim izborima da sve kandidate porazi i smjesti na marginu, kako kaže, političke scene, kako ne bi smetali daljem razvoju Crne Gore. On je iz Nikšića počeo svoju kampanju i poručio da je velika odgovornost na građanima da između 7 kandidata izaberu najboljeg. Ocijenio je da ostali kandidati sprovode već viđen gubitnički scenariju u kojem samo kritikuju DPS, vladu i njega lično. Kanadski biznismen Peter Mank preminuo je u Torontu u 90. godini. On je crnogorskoj javnosti poznat po tome što je bio investitor luksuznog turističkog kompleksa Porto Montenegro u Tivtu. Predsjednik Rusije Vladimir Putin i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarali su telefonom o problemu rešavanja problema na Kosovu, saopštila je preslužba Kremlja. Razgovor je održan na inicijativu srpske strane, a u razgovoru koji je trajao mnogo duže nego što je predviđeno, Putin je poručio Vučiću da Rusija na dnevnom nivou pomno prati šta se događa u Srbiji i na Kosovu i Metohiji. Putin je Vučiću naglasio da ko napadne Srbiju, napao je Rusiju, prenose mediji. Kosovski premijer Amuš Haradinaj kaže da njegov izostanak reakcije u ponedeljak, kada je u Kosovskoj Mitrovici uhapšen direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić, nije znak ravnodušnosti i tvrdi da je veoma ozbiljno shvatio tu situaciju. Američki predsjednik Donald Trump smijenio je ministra za pitanja ratnih veterana Davida Šalkina, navodeći da će umjesto njega biti postavljen vojni ljekar Bele kuće. Lideri Južne i Severne Koreje održat će prvi zvanični sastanak 27. aprila, saopštila je Južna Koreja, prenosi Reuters. Južna i Severna Koreja započele su pregovore na visokom nivou u pograničnom selu Panmunjom kako bi se pripremili za susret severnokorejskog lidera Kim Jong-una i južnokorejskog predsjednika Moon Jae-in-a. U Crnoj Gori danas, kažu prognostičari, pretežno sunčano ili malo do umjereno oblačno. Maksimalna temperatura kretaće se od 9 do 19 stepeni. Pratili ste vijesti Srpske televizije, a više informacija čitajte na našem portalu srpskenovine.cg.com. Ugodan dan!